Predstava je nastala pre 30 godina. Odigrana je prvo na sceni Užičkog pozorišta 2000-te, a zatim u Somboru, Budimpešti i Torontu. U Zaječaru je drama postavljena 2003. i igrana je narednih 14 godina kao najizvođeniji tekst tog pozorišta. Reditelj predstave Putovanje sa Svetim Savom je Mihajlo Nestorović, upravnik pozorišta mladih. Ovaj komad koji mi predstavljamo sutra se u mnogo čemu razlikuje od onog prvobitnog izvornog teksta koji je nastao pre 30 godina, baš zato iz te potrebe da na jedan savremen, moderan način približimo priču o kojoj upravo pričamo. I da se izrazim tim modernim žargonom, tekst je updateovan ili upgradeovan, kako se to već kaže. Tako će mi lakše razumeti mlađa publika. Iz komšijskog pozorišta Srpskog narodnog stigla je u ulozi bake Tijana Maksimović, a iz somborskog mlada glumica Lea Jeftić. Darko Radojević je Rastko Nemanjić, princ, monah, književnik i diplomata. Sveti Sava, prvi arhijepiskop Srpske pravoslavne crkve. Velikog župana Raške Stefana Nemanju, kasnije monaha Simeona, igra Dejan Šarković. Dugo vremena nismo imali predstavu u kojima su deca mogla da se osvrnu i pogledaju naše korene, istoriju, da se bave našom istorijom sa ove strane, sa jedne pozorišne strane. Ja znam da deci puno pričaju u školi o Svetom Savi i taj 27. januar je stvarno obeležen i tralala, sad da ne pričam, ali mislim da kada dođu u pozorište, na 5 metara od njih će početi taj 10. vek, ni 12. koji je bio nebitno. Na 5 metara od njih će prošetati Sveti Sava. Na konferenciji za novinare čulo se i da je deo inspiracije za kostime i glumu u novosadskom viđenju serije Igre prestola, svetskom megahitu. Pored kostima, koji kao da su sa fresaka, muzika je komponovana sa posebnim osjećajem za vreme i mit o Svetom Savi, a autori su Igor Stupin i Filip Nestorović. Premijera je u petak 26. februara u 19 časova u pozorištu mladih.